Organizaciji Teniske akademije Todorović u Pirotu će se od 19. do 26. septembra održati prvi ITF Futures turnir u muškoj konkurenciji Pirot Open 2021. godine. Treba očekivati pravi teniski spektakl. Interesovanje za učešće na turniru je ogromno. Konkretno za ovaj turnir imamo između 400 i 500 prijavljenih igrača. To su igrači koji su na ATP listi, znači na listi na kojoj igraju i Novak Djoković, i Roger Federer i Rafael Nadal. I očekujemo veliki odziv, odnosno bit će tu igrači iz preko 20 zemalja. Ukrajina, Belorusija, Slovenija, Amerika, Engleska, Indija, Kina i tako dalje. Među prijavljenim teniserima ima i onih koji su trenutno oko 400. mesta na ATP listi. Jedno od najzvučnijih imena je Kopo Beretini, rođeni brat Mate Beretinija, koga je Đoković sinoć izbacio na US Openu. Pirot i Srbija će imati svoje predstavnike. Stariji brat igra na US Openu, mlađi brat igra u Pirotu i kažu da je i talentovaniji čak od Beretinija. E sad, šta će da bude, to je već pitanje. Možda najzvučnije ime iz Srbije je Hamed Međedović, verovatno budući top 10 igrač na ATP listi. Iz Pirota će biti Lazar Radenković, koji trenira trenutno u Nišu, ali i na našim teniskim terenima svakog dana. On od novembra meseca je priključen Teniskoj akademiji Todorović, pod našim grbom igra turnire u Srbiji i inostranstvu. I dobio je jednu lepu priliku da proba da uđe na ATP listu kroz ovaj turnir. Teniska akademija Todorović ima punu podršku Teniskog saveza Srbije, ali i grada Pirota i sportskog centra Pirot. Igraće se u single i double konkurenciji. Uglavnom žrebu u singlu učestvuju 32 tenisera, računajući i kvalifikacije oko 50-ak. U dublu će se takmičiti 8 parova. Svečano otvaranje turnire u subotu 18. septembra u 18 sati. Kvalifikacije počinju u nedelju i traju do utorka, kada počinje glavni turnir. Finale je na programu 26. septembra. Nagradni fond turnira Pirot Open je $15.000.